U ponedjeljak u Briselu predaja odgovora na dodatna pitanja iz upitnika Europske komisije. Istražili smo ima li Bosna i Hercegovina razloga za optimizam kada je u pitanju kandidatski status. Žuti prsluci 16. vikend zaredom na ulicama francuskih gradova. Odziv demonstranata slabiji. Robi gusjeničari u 10 škola Tuzlanskog kantona učenicima sa invaliditetom pomažu u savladavanju prepreka. Dobar večer, pratite treći dnevnik federalne televizije. Pet mjeseci nakon predviđenog roka predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik u ponedjeljak će u Briselu komesaru za proširenje Evropske unije Johannesu Hahnu uručiti odgovore na dodatna pitanja iz upitnika Evropske komisije. Iako su predstavnici BH vlasti optimistični zbog kašnjenja, ali i unutrašnjih pitanja kojima se Evropska komisija će se baviti u narednom periodu, teško je očekivati da će Bosna i Hercegovina u ovoj godini dobiti kandidatski status. Nismo u mogućnosti dostaviti odgovor zbog nepostojanja sveobuhvatne informacije. Ovako je BiH odgovorila na dodatno pitanje o tome zašto se ne provode odluke Ustavnog suda BiH. Čak i površna analiza materijala koji ima hiljade stranica pokazuje da BiH nije do kraja završila zadaću te da su odgovori opet nepotpuni. Ta situacija daje povod Evropskoj komisiji da odugovlači sa davanjem mišljenja, kaže dugogodišnji dopisnik iz Brisela Augustin Palokaj, koji smatra da BiH najvjerovatnije nema razloga za optimizam. Kada čak i Europski parlament, koji je jako prijateljski nastrojen prema BiH, ima zamjerke zbog nedostatka reformi, u ovom trenutku kada BiH ima problema i oko uspostave vlasti na raznim razinama, nerealno je očekivati da bi Europska komisija, koja prilično objektivno analizira te uvjete, mogla dati preporuku za stjecanje statusa kandidata, pa ja očekujem da bi u najboljem slučaju to mišljenje bilo nekako ono uvjetovano, polupozitivno, jer oni nikada ne kažu da je mišljenje negativno. Bosni i Hercegovini na ruku ne idu ni vanjski faktori i dešavanje u samoj Evropskoj uniji. Brexit je tamo tema koja opterećuje zvanični Brisel, a bliže se i izbori za Evropski parlament. To sve stavite na gomilu, stvar dobijete jednu situaciju u kojoj smo mi sami sebe doveli, a to je da će se nažalost o ovome raspravljati u toku 2019. godine ukoliko se nađe političkog prostora za to. Huskić napominje i da procesom proširenja gospodare zemlje članice i da će za dobijanje kandidatskog statusa biti potrebna podrška svih. Što znači da se može, teoretski, pojaviti i sljedeća situacija, da Hrvatska, recimo, zbog neriješenih brojnih bilateralnih sporova sa Bosnom i Hercegovinom, jeli ovog insistiranja na reformi izbornog zakonodavstva, pitanju, kako oni vole to reći, jednakosti Hrvata u Bosni i Hercegovini, legitimno predstavljanje i tako dalje, da oni recimo budu ti koji će blokirati kandidatski status Bosne i Hercegovine ukoliko odluče da je to vrijedna bitka unutar samog vijeća ili jedna koju su oni voljni da biju. Međutim, Palokaj smatra da potrebe za blokadama u ovoj fazi neće biti jer Evropska komisija neće ni preporučiti davanje kandidatskog statusa. Ali kada na red dođe otvaranje pregovora, onda je teško očekivati da bi države članice to dopustile. Prije svega Francuska i Nizozemska, koje su dosta skeptične prema proširenju. Sve ovo nije nimalo umanjilo optimizam predstavnika BiH vlasti koji u odgovorima na upitnik, iako nepotpunim i zakašnjelim, vide ulaznicu u predvorje Evropske unije. Time je u stvari Bosna i Hercegovina do kraja ispunila i realizirala sve zvanične uvjete za izradu mišljenja i naravno za dobivanje kandidatskog statusa. Nema automatizma između dostavljanja odgovora i kandidatskog statusa. Jedno ne znači automatski drugo. To znači da je i predvorje ipak ekskluzivnog kluba, kao što je Evropska unija još daleko, te da će se zastava BiH u evropskim institucijama još ko zna koliko viđeti samo tokom zvaničnih posjeta naših političara. Za rad predstavništava Republike Srpske u inozemstvu iz budžeta tog entiteta u ovoj godini bit će izdvojeno 4 miliona i 700 hiljada maraka. Njihov fokus rada prema navodima entitetske vlade treba biti jačanje ekonomskih veza sa zemljama u kojima se nalaze. U vladi tvrde i da je dosadašnji rad predstavništava dao rezultate, ali i da se njihov rad mora poboljšati. Ima međutim i kritika da predstavništva imaju više političku nego ekonomsku ulogu. Šefovi predstavništava Republike Srpske nedavno su stigli na svojevrsni raport kod predsjednika entitetske vlade i resornog ministra. Lobiranje i privlačenje investicija trebala bi biti jedna od misija predstavništava.
O tome, međutim, i nakon posljednjeg sastanka nema konkretnih pokazatelja. Podaci još nisu sumirani, obzirom da Centralna banka ima takav način da tek u drugoj polovini ove godine on će biti poznat, ali kad govorimo za 2017. godinu, on iznosi nešto više od 200 miliona konvertibilnih maraka. S obzirom da su inostrane investicije u Republici Srpskoj na nivou oko 100 miliona eura godišnje, očito je da ta predstavništva ne igraju svoju ekonomsku ulogu, da više igraju nekakvu političku ulogu. U nekim predstavništvima ipak raspolažu konkretnim pokazateljima. Sada imamo skoro 300 zaposlenih u toj američkoj firmi ovdje u Banja Luci. Sa planovima u samoj firmi mi smo ušli u novi ciklus pregovora da se proširi ta radna mjesta. Jedna velika firma iz Austrije, Pevak grupa, odlučila da investira u Republiku Srpsku i taj proces je okončan i investicija iznosi preko 2 miliona eura. Međutim, u javnosti se često postavlja pitanje da li se radi o privrednim ili političkim predstavništvima, odnosno da li se više bave političkim pitanjem o interesu aktualne vlasti, a manje privrednim i ekonomskim. I vidjeli smo isto tako na prethodnim izborima da su ta predstavništva služila kao servis prilikom registracije birača. Što se tiče predstavništva Republike Srpske u Izraelu, znamo da gotovo nikakve ekonomske saradnje sa Izraelom nema, ali da su ogromna sredstva izdvojena za to predstavništvo, a u stvari riječ je o lobiranju. Da li je to mali ili veliki novac, ali to je novac koji u svakom slučaju dosadašnjim radom na institucionalnom predstavljanju Republike Srpske nije uzaludno bačen novac. Iz entitetske vlade tvrde da za sada neće biti otvaranje novih predstavništva, ali se kažu razmišlja o otvaranju novih kancelarija u još nekim gradovima zemalja u kojima već imaju predstavništva. Nakon što su u Doboju uz pomoć prvih ljudi SDS-a i grada uspjeli urušiti jednu od najjačih organizacija SDS-a u Republici Srpskoj, na isti način SNSD nije uspio zavladati i u susjednom Tesliću. Zbog toga su, tvrde u SDS-u, strahom, ucjenama i kupovinom odbornika zauzeli skupštinsku većinu u ovom gradu i tako isposlovali referendum o opozivu načelnika koji će biti održan sutra. S druge strane, protivnici Miličevića optužuju da nije provodio skupštinske odluke. Teslički načelnik Milan Miličević je, kaže, bez skupštinske većine ostao prije godinu dana kada su, kaže, 4 odbornika PDP-a bez saglasnosti svoje stranke promijenili politički tabor. SNSD se, međutim, ovdje nije zaustavio. Kao rezultat svega je činjenica da od 29 odbornika u skupštini opštine Teslić danas čak 13 nije više u političkim strankama kojima su bili na izborima 2016. godine. Neki su za takve transfere dobili novac, neki nekretnine, neki su bili pritisnuti nekim drugim ucjenama, pritiscima i strahovima. Kao razlozi za opoziv Miličevića navodi se neprovođenje skupštinskih odluka, prije svega onih vezanih uz smjenu prvih ljudi javnih preduzeća i upravnih i nadzornih odbora i nesprovođenje plana kapitalnih ulaganja. Ja sam ih odložio od izvršenja do kraja sudskog spora i sve su na sudu pale. Skupština je ta koja imenuje i razrešava direktora javnih preduzeća. Da li je to u skladu sa zakonom i nije, ja nisam kompetentan da o tom odlučujem. Letić, jedan od 4 odbornika PDP-a koji su prevagnuli u novoj skupštinskoj većini, postupak pravda boljitkom za lokalnu zajednicu u slučaju monolitne vlasti na lokalnom i entitetskom nivou. Mi nismo imali neke benefite za 5-6 godina koliko je SDS vladao ovdje, a na državnom nivou bio SNSD. S druge strane, Miličević smatra kako je uz nepoštenu političku borbu ovdje u pitanju i interes pojedinaca. Dakle, imate s jedne strane interesnu grupu, nekoliko ljudi koje ovo sve organizuju, koje Tesličani jako dobro znaju, koji su uglavnom oslonjeni na SNSD. U SDS-u tvrde kako kupovinu odbornika i prljavu kampanju u Tesliću vodi predsjednik Tesličkog SNSD-a i bivši ministar zdravlja Republike Srpske Dragan Bogdanić, koji se na naše telefonske pozive nije javljao. Ova stranka je imenovala svih 9 članova u komisiju za provođenje referenduma za čiji rad će iz budžeta biti izdvojeno 160.000 maraka, od čega za predsjednicu Nikolinu Ristić 6.400 maraka. A kakvo raspoloženje vlada u Tesliću pred predstojeći referendum najbolje svjedoči ono što smo doživjeli u komisiji za sprovođenje referenduma u ovom gradu. Naime, kada smo zatražili osnovne podatke vezane uz referendum, kazali su kako nam ih nisu dužni dati. Na naše insistiranje su nam čak zaprijetili i prijavom policiji. Građani će se sutra odazvati na referendum. Za njega on će opstati 100%, svi će za njega da glasaju, jer boljeg nema. Da ostane, ko što je bio. Da ostane, da.
da ostane. U birački spisak upisano je 43.000 Teslićana koji će glasati na 71. biračkom mjestu. Pripadnici francuskog pokreta Žuti prsluci 16. vikend za redom izašli su na ulice u Parizu i drugim francuskim gradovima da bi nastavili sa pritiscima prema vladi predsjednika Emmanuela Macrona. U marševima je učestvovalo dvostruko manje ljudi nego prethodnih vikenda i uglavnom su protekli mirno. Više od 1000 pripadnika francuskog pokreta Žuti prsluci okupilo se ispred Pariske triumfalne kapije, odakle su započeli 12 km dug marš kroz bogate zapadne dijelove prestolnice. Odziv demonstranata bio je slabiji nego inače, a marševi su uglavnom protekli mirno. Želimo ponovo izgraditi našu demokratiju i promijeniti sadašnji politički sistem. Macron je tvrdoglav i ne želi čuti naše zahtjeve, a mi ćemo nastaviti proteste svaki vikend dok on ne sasluša šta imamo da kažemo. Ovog mjeseca zvanično će biti završena velika dvomjesečna debata koju je Macron pokrenuo da bi građani izrazili stavove o ekonomskim i demokratskim pitanjima te riješio krizu nastalu prije 3 mjeseca zbog opće politike vlasti. Nisam gledala debatu, to je samo za publicitet zbog evropskih izbora, zar ne teme za tu debatu su odabrane unaprijed, sve je bilo namješteno. Mislim da je ta debata beskorisna i ništa ne očekujemo od toga. Želimo da vlada uzme u razmatranje najslabije, da nas prestanu gaziti da bi narod mogao dostojanstveno živjeti i raditi u miru. Protesti žutih prsluka većinom bez vodstva počeli su u novembru prošle godine kao pobuna zbog planiranog rasta cijena benzina, ali su prerasli u opće nezadovoljstvo politikom francuskog predsjednika Macrona. Demonstracije su više puta završene sukobima s policijom, a do sada je stradalo 11 osoba dok je više od 8.000 privedeno. I 13. subotu za redom građani Beograda protestirali su protiv vlasti pod sloganom 1 od 5 miliona, te su poručili aktuelnoj vlasti da neće stati dok ne povrate otetu slobodu. Ispred radiotelevizije Srbije učesnici protesta lijepili su naljepnice sa izjavama predsjednika Aleksandra Vučića, te pozvali radnike RTS-a da bojkotuju, kako su naveli, rad režimske televizije. Protest je završen ispred Skupštine Srbije, a organizatori su pozvali građane na protest i naredne subote. U 10 škola na području Tuzlanskog kantona donirani su takozvani robi gusjeničari. Oni će učenicima sa invaliditetom pomoći u savladavanju prepreka. To je inače jedan od uspješnijih projekata u Bosni i Hercegovini, a u sklopu strategije uključivanja u obrazovanje djece sa poteškoćama u razvoju. U prvoj osnovnoj školi u Srebreniku je 12 učenika osoba sa invaliditetom, od kojih su 3 učenika u potpunosti nepokretna, tako da su ti učenici do sada imali otežan pristup učionicama koje su smještene na spratu. Donacija mobilnog gusjeničara uveliko će im pomoći. Mi jesmo u fazi izrade projekta i lifta u našoj školi koji će biti striktno vezan za tu djecu, ali donacijom ovog mobilnog gusjeničara mi smo zaista evo u ovoj početnoj fazi riješili taj ogromni problem koji smo do sad imali. Donacija pokretnih gusjeničara u Tuzlanskom i Sarajevskom kantonu dio je projekta koji realizira organizacija Save the Children da bi se olakšao pristup obrazovanju za djecu sa poteškoćama u razvoju u našoj zemlji. Vrijednost donacije mobilnih gusjeničara školama u Tuzli i Sarajevu je veća od 160.000 maraka. Donacija gusjeničara zapravo doprinosi prevazilaženju ovih osnovnih fizičkih barijera koje sprječavaju djecu da uopšte priđu obrazovnim ustanovama, i ne samo djecu, već i njihove roditelje. Ovaj projekat omogućio je i prilagođavanje nekih prostorija u školi djeci osobama sa invaliditetom. Ja moram istaknuti da je Tuzlanski kanton zaista lider u inkluziji. To je nepobitno kada je osnovno obrazovanje u pitanju. Ja imam namjeru putem implementacije, znači ove strategije koje smo usvojili prošle godine na Skupštini kantona, da nastavimo sa ovom implementacijom i u srednjim školama. Tako će se i u narednoj godini započeti proces reforme specijalnog obrazovanja u zavodima za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju na području Tuzlanskog kantona. U Sarajevskom memorijalnom centru Kovači završena je projekcija dokumentarnog filma Nana Fata, bosanska heroina. Projekat je nastao pod okriljem Saveza bošnjačkih nevladinih organizacija s namjerom da se ponovo aktualizira pitanje ugroženih i ljudskih prava bošnjakinje Fate Orlović iz Konjević polja, u čijem je dvorištu bespravno izgrađena pravoslavna crkva. Autor filma je Enes Hotić, a scenarist Nermin Spahić.
Nana Fata Orlović je simbol povratničkog prkosa, žena koja se i nakon gubitka obitelji u srebreničkom genocidu i dalje bori protiv diskriminacije. Allah mi je dao snagu i dok sam god u smisli, neću iz svoje kuće. Ovo je moje. Jer to nije crkva. To je udar na islam, na Fatu, njenu porodicu i obnavljaju Srebrenicu i zločine po Bosni. Učenik. Film koji obiluje raznovrsnim svjedočenjima u korist pravde ukazuje na jedan pravni i politički nonsens, istovremeno izlazeći iz okvira pojedinačne ljudske priče. Ona se pretočila u opomenu i upozorenje općeg ugrožavanja nacionalne, vjerske i kulturne tradicije Bošnjaka na prostoru Republike Srpske. Mračne sile koje su ovim prostorima harale 90-ih još uvijek nisu utihnule. Dakle, ta ideologija još uvijek živa, ona traje, aktivna je danas do duše nešto perfidnijim metodama u odnosu na one 90-ih. Imamo sad slučaj da se ne poštuju presude, da se ne poštuje odluka suda i na izvjesan način da je ova priča već izgubila se iz fokusa, tako da ovim filmom, pored ostalog, mi želimo da je stavimo u žižu, da se njom bave oni koji su nadležni i koji mogu riješiti ovaj problem. Film koji će nakon sarajevske projekcije biti predstavljen i u drugim bosansko-hercegovačkim gradovima, a s prijevodom na engleski jezik imati mogućnost da putuje i van naše zemlje, otvara javno pitanje ovdašnjem političkom establishmentu. Kako i kada će problem Nane Fate biti riješen? 23 godine dugo čekanje na dislociranje crkve iz njenog povratničkog dvorišta za prvo je prostor za učenje, da se ni po koju cijenu ne odustaje od djedovine. U trećem dnevniku toliko, slijede prognoza vremena i sportski blok. Hvala na pažnji. Laku noć. Sutra u Bosni sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Moguća je slaba kiša u jutarnjim satima. U Hercegovini malo do umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Vjetar slab jugozapadni u Bosni, a u Hercegovini veći dio dana slaba bura. Jutarnje temperature od 0 do 6, na jugu zemlje od 4 do 8. Najviše dnevne temperature od 10 do 17, a u sjevernim područjima koji stepen i viša. U naredna tri dana ne očekuje nas značajna promjena vremena. U ponedjeljak malo do umjereno oblačno, a u večernjim satima su moguće padavine u Bosni. U utorak povećanje oblačnosti sa mjestimično slabom kišom. U srijedu malo do umjereno oblačno sa slabom kišom, uglavnom na jugu zemlje. Opšta slika zbog više sunca će biti povoljnija na jugu zemlje, a u unutrašnjosti će povremene padavine i blagi pad temperatura uzrokovati tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata. Poštovani gledatelji, hvala vam za pažnju i želimo vam ugodnu večer uz program Federalne televizije.